Rukometašice Naise plasirale su se u osminu finala Challenge Kupa, pošto su u hali Čajer u dve utakmice u dva dana i kao formalni gosti i kao domaćini savladali ekipu Makabija iz Izraela sa ukupno 10 golova razlike. Ekipa Makabija predstavlja se kao protivnik koji ima određeni kvalitet, ali je Naisa pokazala da je u ovom trenutku bolji tim i izborila plasman u dalje takmičenje. One su trenutno prve na tabeli u Izraelu, jedna dosta dobra ekipa. Vidite, golman je iz Rostova na Donu, Ruskinja, sasvim korektna. Marija Stefanović, naša igračica, levi bek, najbolji igrač Izraela. Znači, nimalo naivna ekipa. Međutim, mi smo odigrali dosta dobro. Kao što ste videli, dok ide ta prva postava, to dobro ide. Međutim, čim se desi malo opuštanja, da one to vrlo brzo iskoriste. Dosta brza ekipa. Ali kažem, sigurno smo dobili ovo, u ove dve utakmice pokazali smo da smo trenutno bolja ekipa od ekipe Makabija. Gošće su pružile snažan otpor, pre svega zahvaljujući iskusnoj Šir Vakrat, koja je u drugom susretu postigla čak 10 golova, tačno polovinu od ukupnog broja svog tima. Njoj uz rame bila i nekadašnja kapitenka Naise, koja sada nastupa upravo za izraelski klub Marija Stefanović. Igrali smo dve teške utakmice, ekipa Naise se pokazala boljom, čestitam im i devojkama isto na pobedi. Mislim da nismo imali snage u prvoj utakmici. Mislim da smo odigrali bolje. Druga utakmica u odbrani smo imali malo problema. Nekadašnja igračica Naise ističe da se u Izraelu dobro snašla i da za sada sve teče po planu. Ja sam zadovoljna, stvarno. Imali smo 5 kola i pobedili smo svih 5 utakmica i prioritet nam je to domaće prvenstvo. Što se tiče ovog Challenge Kupa, mi smo dali svoj maksimum, ali ekipa nije bila bolje i to je to. Pobedio je bolji tim, a kvalitet su posebno potvrdile Katarina Radović i Anastazija Đoković. Trener Svetislav Jovanović zadovoljen je plasmanom u osminu finala, ali i realan u očekivanjima u daljem takmičenju. U suštinu tiče što dalje, nemamo mi neki kvalitet da sad pokušamo da osvojimo. Učinit ćemo sve da doguramo dalje, a finale bi bilo nešto ekstra. Naise je tako završila ovogodišnje obaveze i u prvenstvu i u Challenge Kupu. Ostalo je još da odigra kup utakmicu u sredu sa ekipom Bele Palanke.